kod nadmetanja za zemljište u državnoj svojini više nije potrebna potvrda o statusu gazdinstva. Ova novina posledica početka rada je Agrara objavila Uprava za poljoprivredno zemljište. Raspisan konkurs za podršku ženskom preduzetništvu u Vojvodini. Bespovratna sredstva predviđena za nabavku opreme, računara, softvera ili uslugu u cilju inovacije procesa proizvodnje i marketinga. Za investicije u poljoprivredu grad Pirot izdvojio 56 miliona dinara. Konkurs za korišćenje subvencije i podstica je raspisan 25. marta. Pravo učešće imaju sva registrovana poljoprivredna gazdinstva. Uprkos velikoj potražnji i naglom skoku cena na stočnim pijacama u Šapcu i Kruševcu, ponuda prasadi i druge sitne stoke manja nego ranije. Dešava se da ih gotovo i nema u prodaji. Počinje poslednje martovsko izdanje emisije Agrodan i ovaj put bavimo se aktuelnostima iz sveta poljoprivrede i agrobiznisa. Dobrodošli! Ponuđači na javnim nadmetanjima za davanje u zakup i na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, uz prijavu za javno nadmetanje više ne moraju prilagati potvrdu o aktivnom statusu poljoprivrednog gazdinstva najmanje 3 godine, objavila je Uprava za poljoprivredno zemljište. Iz uprave su naveli da je ova novina posledica početka rada e-agrara, pa uprava za trezor više ne izdaje potvrde o statusu poljoprivrednih gazdinstava, kao i da će upravo u buduće ovaj podatak pribavljati službenim putem. Portal 24/7 podsjeća da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uvelo polovinom januara elektronski sistem e-agrar za registraciju gazdinstava. Ova platforma treba pre svega da omogući proizvođačima da mnogo lakše uz samo nekoliko klikova stignu do subvencija. Kako su naglasili u Ministarstvu poljoprivrede, cela ideja ovog projekta je da poljoprivredni proizvođač transparentno zna zašto je aplicirao od subvencije u ovoj godini i da će taj novac dobiti u istoj godini. Pokrajinska vlada raspisala je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava ženskom preduzetništvu za subvencionisanje troškova nabavke mašina, opreme, računarske opreme, softvera ili usluge u cilju inoviranja i digitalizovanja procesa proizvodnje i operacije u domenu marketinga i trgovine u 2023. godini na teritoriji Vojvodine. Tim povodom potpredsednik pokrajinske vlade Branko Ćurčić i pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević održali su konferenciju za medije. Javnost su upoznali sa svim pojedinostima ovogodišnjeg konkursa. Ukupna sredstva koja su opredeljena za konkurs za ovu godinu su 8,5 miliona dinara, dakle nešto veća uprkos krizi i ratu u Ukrajini koji se desio. Mi smo se potrudili da ta sredstva budu malo veća i da napravimo što veći zahvat. S tim u vezi smo i kriterijume koji su vezani za konkurs spustili u smislu da oni koji su zainteresovani ne moraju da imaju 2 završna računa, nego da imaju 1 završni račun i samim tim i proširili osnovu onih koji mogu da konkurišu na ovaj javni poziv. 2,5 miliona dinara opredeljeno je za tekuće subvencije, dok je 6 miliona izdvojeno za kapitalne subvencije, precizirao je pokrajinski sekretar za privredu i turizam. Uz to objasnio je ko sve može da se prijavi za konkurs i osvrnuo se na predviđene iznose podrške. Pravo učešća imaju mikro i mala preduzeća. To je jako važno, dakle da su klasifikovana kao mikro i mala preduzeća. Za mašine i opreme mogu da budu najviše do 250.000 dinara, za računarsku opremu 120.000 dinara, za softvere najviše 150.000 dinara i za usluge isto najviše do 150.000 dinara. Ivanišević je podsjetio i da se sredstva odobravaju po principu refundacije, odnosno za ono što je kupljeno, isporučeno i isplaćeno u celosti u periodu od 24. marta 2022. godine do dana zaključenja javnog konkursa. Grad Pirot je nedavno raspisao konkurs za subvencije u poljoprivredi. Za ovu namenu izdvojeno je 56 miliona dinara. Pravo prijave imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva, a konkurs traje do utroška sredstava predviđenih u gradskom budžetu.
Pirotske vesti prenose da se zahtevi za subvencije podnose od 1. do 5. u mesecu, osim u maju kada je rok pomeren zbog praznika i traje od 3. do 8. Jedno gazdinstvo može aplicirati za više mera iz konkursa ukoliko su saglasne sa proizvodnjom koja je prijavljena u registru poljoprivrednog gazdinstva. Subvencionisat će se investicije od 1. oktobra 2022. godine i tokom 2023. odnosno dok traje konkurs. Po jednom gazdinstvu maksimalni iznos subvencija je do 800.000 dinara. Finansijska podrška između ostalog namenjena je investicijama u sektoru mleka, mesa, voća i povrća, ali i preradi na gazdinstvu kao i veštačkom osemenjivanju za koje će konkurs biti otvoren od 1. do 10. novembra. U ovom sektoru naknada se može dobiti za grla osemenjena u periodu od 1. novembra 2022. do 31. oktobra 2023. godine. Uprkos velikoj potražnji i naglom skoku cijena, na stočnim pijacama u Šapcu i Kruševcu ponuda prasadi i druge sitne stoke manje nego ranije. U Šapcu se dešava da ih gotovo i nema u prodaji, iako je cijena za kilogram dostigla 450 dinara. Promet je opao i na kruševačkoj stočnoj pijaci, koja već godinama slovi za jednu od najposećenijih u ovom delu Srbije. Krupne stoke ima. Subotom, kada je pazarni dan, u proseku stotinak grla. Prasića i sitne stoke gotovo da nema. Veći broj grla otkupljuju najpre klaničari, ali je na stočnoj pijaci u Kruševcu zastupljena i pojedinačna prodaja po povoljnijim cenama nego u susednim opštinama i gradovima. Dolaze nakupci, ovi za pečenjare dolaze sa svih strana, i od Beograda i od Kraljeva, Čačka, Mitrovice. Sa svih strana, navodi za RTS Zoran Milanović iz Vratara kod Kruševca. Cena stoke na stočnim pijacama ipak varira u toku godine. Raste na proleće uoči Vaskrsa i prvomajskih praznika i u periodu od oktobra do kraja godine kada su slave. Zaustavit će se u toku leta, tvrde upućeni, prenosi Radio Televizija Srbije. Stigli smo i do savjetodavnog dela emisije. Slijedi pregled stanja na terenu. Sponzor Agro preporuke je kompanija AgroUnik. 20 godina sa vama. Na teritoriji regionalnog centra Šabac kruška se u zavisnosti od lokaliteta i sortimenta nalazi u fenofazi crvenih pupoljaka, cvetne krunice izdužene, cvetna loža lagano otvorena, čašični listovi jedva vidljivi, do faze prvi cvetovi otvoreni, objavljeno je na portalu prognoza izveštajne službe zaštite bilja. Potvrđeno je i da je pregledom stabala krušaka na lokalitetu Štitar registrovano prisustvo i maga, položenih jaja i početak piljenja larvi obične kruškine buve. Sa povećanjem temperature u narednom periodu očekuje se i pojačane aktivnosti maga i masovnije piljenje larvi navedene štetočine. Pošto ulazimo u fazu cvetanja, primjena insekticida nije dozvoljena, napominju stručnjaci PIS-a. Regionalni centar Šabac nastavlja sa praćenjem ove štetočine i na vreme će obavestiti proizvođače o primjeni hemijskih mera zaštite. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku ćete saznati. Savez pčelarskih organizacija Srbije i Ministarstvo poljoprivrede apelovali da se spreči trovanje pčela. Podsjetili da zakon potpuno zabranjuje primjenu pesticida otrovnih za pčele u toku cvetanja. Za nesmetan rast i razvoj kukuruz i suncokret zahtevaju čistu njivu bez korova od samog starta proizvodnje. Stručnjaci kompanije Agromarket za zemljišni tretman savjetuju kombinaciju preparata Mont i Terbis. Kompletna zaštita pšenice i ječma od bolesti. Od zdravog lista do zdravog klasa. Olimp, fungicid na visini zadatka. Da sačuvamo uloženo. Jer svako zrno vredi. Zaštitite vaš usev na vreme. Mont plus Terbis. Prava kombinacija za uspešan start kukuruza. Primenite posle setve, a pre nicanja, i osigurajte rast kukuruza bez korova. We'll be right back.
Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ kroz projekat Evropska unija za kulturno nasljeđe i turizam po drugi put će dodeliti bespovratna sredstva privatnom sektoru u turizmu, ugostiteljstvu i vinarstvu za unapređenje svojih usluga. Bespovratna sredstva dobit će 42 preduzetnika za koje je ukupno izdvojeno 350.000 evra. Na konkurs se ukupno prijavilo 146 preduzetnika, poljoprivrednih gazdinstava, vinara, malih i srednjih preduzeća i fizičkih lica koja se bave iznajmljivanjem smeštaja, saopšteno je iz GIZ-a. Kako navode u saopštenju koje je preneo portal Agronews, dobitnici će sredstva u najvećem broju slučajeva iskoristiti za podsticanje energetske efikasnosti i kupovinu neophodne opreme za privatne smeštaje, restorane i hotele. Uprava za zaštitu bilja Ministarstva poljoprivrede i Savez pčelarskih organizacija Srbije SPOS uputili su zajednički apel poljoprivrednim proizvođačima, korisnicima sredstava za zaštitu bilja i pčelarima da u periodu cvetanja voća smanje rizik od trovanja pčela. Počinje period cvetanja voća, ali i povećanog rizika od trovanja pčela. Nepravilna upotreba sredstava za zaštitu bilja, pored opasnosti da dovede do trovanja pčela, utiče i na oprašivanje, pa usled lošeg oprašivanja ne samo da opada prinos, već se i smanjuje kvalitet plodova, pa je manje učešće plodova prve klase u rodu, navodi se u apelu. Potpisnici podsjećaju da zakon potpuno zabranjuje primjenu pesticida otrovnih za pčele u toku cvetanja u bilo kom delu dana, tako da se pesticidi koji su otrovni za pčele ne smeju primjenjivati ni uveče ni rano ujutru. Važno je napomenuti da se sredstva za zaštitu bilja primenjuju u skladu sa registracijom, deklaracijom i uputstvom, a također je bitno da se poštuje predviđena koncentracija i karenca, a sve u skladu sa dobrom poljoprivrednom praksom, stoji u apelu. Preparati Mont i Terbis kompanije Agromarket su herbicidi različitih formulacija namenjeni za suzbijanje uskolisnih i širokolisnih korovskih vrsta. Primenjuju se posle setve, a pre nicanja useva kukuruza i suncokreta. Kao i drugi preparati kompanije Agromarket, i Mont i Terbis su proizvodi kontrolisanog kvaliteta i dokazane efikasnosti. Na početku smo još jedne proizvodne sezone. U toku je predsetvena priprema zemljišta za jare useve, koja je prvi korak uspešne zaštite od korova, jer nam ona obezbeđuje efikasno delovanje herbicida koje koristimo posle setve, a pre nicanje useva. Kada su u pitanju kukuruz i suncokret, značaj zemljišnog tretmana je višestruk. Štete koje korov može da nanese usevu u početnim fazama razvoja ne mogu se nadoknaditi kasnije. Pa samim tim treba od starta da imamo čistu njivu. Tako se kukuruz i suncokret mogu nesmetano razvijati bez konkurencije za vodom i hranljivim materijama. Dobrom pripremom zemljišta, poštovanjem plodoreda i pravom kombinacijom herbicida za zemljišni tretman dobijamo odlične preduslove za visok prinos i uspešnu godinu. Takođe, zemljišni tretman je od velikog značaja u antirezistentnoj strategiji. Naša preporuka za zemljišni tretman jeste kombinacija dva proverena preparata Mont i Terbis, čime pokrivamo širok spektar širokolisnih i uskolisnih korova. Ova kombinacija primenjuje se nakon setve, a pre nicanja samog useva, nakon čega na površini i u površinskom sloju dolazi do uginuća klijelog semena već postojećih korova. Za potpuni efekat zemljišnih tretmana potrebne su nam padavine, ali u kombinaciji koju preporučujemo, preparatom Terbis imamo jako kontaktno delovanje na već ponikle korove, te će oni biti i suzbijeni. Terbis ima odlično delovanje na štir, pepeljugu, tatulu i ambroziju, dok sa preparatom Mont suzbijemo divlji sirak iz semena i druge uskolisne korove. Mont i Terbis su selektivni herbicidi, što znači da su bezbedni po usev kukuruza i suncokreta. Dodatna prednost primjene ovih preparata jeste ta što oni nemaju ograničenje u plodoradu, pa nakon primjene možete sejati bilo koji usev. Doza primjene u kukuruzu je od 1,5 do 2 litre preparata Terbis, uz dodatak 1,2 do 1,4 litre preparata Mont. Što se tiče suncokreta, doze su malo drugačije, pa je primjena preparata Terbis u ovom slučaju od 1,2 do 1,4 litre i također ista količina preparata Mont.
Budite slobodni da se u svakom trenutku obratite za pomoć stručnoj službi Agromarketa za primjenu preparata, jer pravovremenim tretmanom imamo dobre uslove za visok prinos, jer svako zrno vredi. Prijave za učešće na predstojećem međunarodnom sajmu poljoprivredne mehanizacije Agritehnika 2023. otvorene su do četvrtka 13. aprila, saopšteno je iz Razvojne agencije Srbije. Razvojna agencija Srbije i Privredna komora Srbije organizuju nastup srpskih privrednika u okviru nacionalnog štanda Srbije na predstojećem međunarodnom sajmu poljoprivredne mehanizacije Agritehnika 2023. koji se održava u Nemačkoj u periodu od 12. do 18. novembra 2023. godine. Agritehnika najveći je međunarodni sajam iz oblasti poljoprivredne mehanizacije, traktora i tehnologija. Predstavlja jedan od najznačajnijih sajmova za proizvođače širom sveta, koji se održava svake druge godine u Hanoveru, u sajamskom prostoru Hanover Messe. Na sajmu održanom 2019. godine izlagalo je 2803 kompanije iz 53 zemlje u 27 hala, a sajam je posetilo preko 446.000 posetilaca iz 144 zemlje. Kompanije iz Srbije su na prethodno održanom sajmu imale skoro 500 sastanaka sa potencijalnim kupcima, a najviše zainteresovanih partnera je bilo iz Rusije, Nemačke, Italije, Francuske, Ujedinjenog kraljevstva, ali i iz afričkih zemalja. A o tome šta nam po pitanju vremenskih prilika donosi kraj ove sedmice detaljno u narednim minutima i Meteo izveštaju. U većini predela Srbije u petak promenljivo oblačno i toplo. Vetar umeren do jak zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 10 stepeni, a najviša od 15 do 23 stepena. Uveče i tokom noći mestimično sa kišom i pljuskovima. Prognostičari za vikend predviđaju promenljivo oblačno, nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, na visokim planinama sa susnežicom i snegom. Temperatura će biti u blagom padu. Jutarnje je od 4 stepena, živo u termometru popeće se na 18. podeok u najtoplijem delu dana. U Srpskoj tokom dana toplo uz sunčane periode i postepeno na oblačenje sa zapada. Popodne oblačno i vetrovito uz slabu kišu samo ponegde na zapadu. Uveče na severu jača kiša koja će tokom noći širiti ka istoku i jugu. Vetar umeren popodne jak jugozapadni. Uveče u višim predelima na zapadu i u Hercegovini ponegde uz olujne udare. Minimalna temperatura od 5 do 11 stepeni u višim predelima na istoku od 1. Maksimalna dnevna od 16 do 22 u višim predelima od 11. Usled očekivane biometeorološke situacije, kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su mogući kod meteoropata. Neophodna je dodatna pažnja učesnicima u saobraćaju. U većini predela Srbije indeks UV zračenja u domenu umerenih vrednosti kreće se u intervalu od 4 do 5. Izuzetak su viši predeli i krajnji jug zemlje gde indeks UV zračenja visok i iznosi 6. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju. Nove aktuelnosti očekuju vas i naredne sedmice. Zato budite sa nama i od ponedeljka. Do tada srdačan pozdrav i svako dobro!